Vlada Republike Srpske donijela je rješenje o udaljavanju Branislava Zeljkovića sa mjesta direktora Instituta za javno zdravstvo zbog određivanja mjera pritvora od 18. septembra. Iz vlade su rekli da će ovo rješenje biti na snazi dok traje pritvor. Juče je Okružni sud u Banja Luci odbio žalbe advokata Branislava Zeljkovića, Slavka Bojića, Saše Markovića i Dragana Dubravca i oni ostaju u pritvoru. Podsjećamo, Zeljković, Bojić, Marković i Dubravac osumnjičeni su za teške zloupotrebe u procesu javnih nabavki tokom pandemije, fiktivnih transfera novca te pranja novca.